6. aprila 1945. godine ulicama Sarajeva marširali su oslobodioci grada. Tada je zapaljena vatra koja nakon toga skoro nikad nije ni ugašena. Na spomen obilježju vječna vatra. Mi se sjećamo 6. aprila 1945. s radošću, jer je taj dan grad oslobođen od tog fašizma koji se tada pojavio. I sjećamo se 6. aprila s tugom iz 92. godine kada je grad bio izblokiran, kada je počela opsada grada i kada je ta mržnja i silina se sručila na ovaj grad. Grad se danas prisjetio i onih najmlađih koji su nevino stradali u godinama opsade. Da ti datumi zaista su jako bolni i teški za nas roditelja koji smo izgubili djecu. Zašto? Zato što je volio ovaj grad, što je htio da živi u tom gradu. Radovao se tom gradu, radovao se svom 18. rođendanu. Međutim, nije ga dočekao. Uprkos svim teškoćama sa kojima su se suočavali, Sarajevo i Sarajlije su sve dostojanstveno i strpljivo podnosili, te iz nedaća izlazili jači. Danas su spremni da grad povedu ka boljem sutra. Da reintegriramo grad, da povežemo dva dijela grada i da povežemo grad sa ostalim općinama. Prije ili kasnije doći će do toga, jer mi svi živimo u ovoj jednoj dolini i što je važnije, ja znam dosta ljudi iz dijela grada koji zove ili istočno Sarajevo i oni vole ovaj grad. Delegacije grada kao i brojni građani odali su počast i položili cvijeće i na spomen obilježju kovači, te mostu su Ade Dilberović i Olge Sučić prvim žrtvama opsade Sarajeva.